120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su vesti za 15. novembar. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posjetio je danas fudbalski klub Partizan i streljački klub iz Uljme, kao i osnovnu školu Mladost u Vršcu. Ministar je ovoga puta uručio sportsku opremu i rekvizite klubovima, a u razgovoru sa čelnicima grada Vršca dogovorio nastavak započetih projekata i realizaciju novih. 27. Međunarodni festival klasike Vršačka pozorišna jesen po sloganu Moderna lica pod maskama klasike počinje danas i traje do nedelje 23. novembra. Drugog dana festivala u subotu 16. novembra od 20. sati na programu je predstava Zločin i kazna u režiji Dušana Petrovića o produkciji Narodnog pozorišta Republike Srpske iz Banja Luke. Pored dobrih predstava, Vršačka publika će uživati u novoj sali koja je nakon 40 godina dobila potpuno novi izgled. U Velikoj galeriji Kulturnog centra Vršac učenici i profesori vršačkih srednjih škola uveli su svoje sugrađane u magični svet nauke i tehnike. Ovaj program je organizovan povodom Svetskog dana nauke za mir i razvoj koji se na inicijativu Kulturnog centra u Vršcu obeležava od 2016. godine. U okviru Košarkaške lige Srbije košarkaši Vršca sutra dočekuju Slobodu. Utakmica se u centru Milenijum igra od 18 sati. Odbojkaši Banata u drugom kolu prve B lige Srbije dočekuju odbojkaški klub Kosovska Mitrovica iz istoimenog mesta. Utakmica se igra u centru Milenijum u nedelju 17. novembra od 16.30. U ponedeljak 18. novembra u vremenu od 9 do 12 sati bez struje će ostati deo vikend naselja Janova prema Vršcu. Za vikend sunčano, toplo i vetrovito, u Košavskom području duvaće umereni jak jugoistočni vetar koji će na jugu Banata dostizati olujne udare. Slabljenje vetra očekuje se u ponedeljak. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 19 stepeni. Pratili 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijatno. 120 sekundi. Televizije Banat.